kao tužne sa što je prošlo. Biće joj bolje, biće joj bolje u tom novom. Serija Fraze zato što u frazama, vrlo često u hrvatskom jeziku kao i u drugim jezicima, postoji potencijal izvedbe, znači u njima i jedan razmak. Znači, fraza može dakle, značiti u nekom svom, ne znam, prevesti nekog žednog preko vode, recimo je fraza, a ona u stvari u svom pravom značenju znači nešto potpuno drugo, dok njen izvedbeni potencijal i njeno doslovno značenje je opet jel, nešto drugo, dakle, od njenog pravog, dakle, onog značenja kako ga mi razumijemo i prevodimo sebi kad poznamo dobro neki jezik. E, a u tom prostoru između pravog značenja i ovog doslovnog značenja, ako ima izvedbeni potencijal, dakle, mene zanima što se može eventualno dogoditi u izvedbi i na koji način, znači, kad kontekstualiziram frazu, na koji način ta fraza proizvodi, dakle, nova značenja. Znači, kontekst, doslovno značenje, metaforičko značenje i izvedba. Pa ovako, znači, performans je posvećen četvorici predsjednika i podpredsjednika Hrvatskog društva likovnih umjetnika. To su Josip Zanki, Tomislav Butak i Josip Zanki. Znači, oni upravljaju, dakle, njih četvorica, smjenjujući se upravljaju od 2008. godine. Prilike, Zanki Buntak se možda malo kasnije uključio. Bilo je možda, kad se stvar slegla i strukturirala do kraja, jer onda sad traje. A inicijalna, ono što je bilo, znači, inicijalno, recimo, kao kapisla, barut se dugo punio i metak se dugo punio zbog načina na koji vodstvo HDLU-a ništa ne čini, znači, na poboljšanju iz moje perspektive, a iz perspektive mnogih drugih članova, na poboljšanju statusa vizualnih umjetnika u društvu.